Više od 160 dana ostalo je do olimpijskih igara u Riju. Olimpijski sat na Terazijama koji se nalazi iza nas odbrojava tačno vreme do početka najznačajnije sportske manifestacije ove godine. Sportisti se uveliko pripremaju za Brazil. A šta domaćin radi? Baš me zanima kako će izgledati te dvorane i ti tereni. Pa da pogledam. Ajde. U Olimpijskom parku u Rio de Janeiro biće smešteno 16 sportova. Konstrukcija stadiona i dvorana završena je u 97% slučajeva, kaže domaćin. To znači da će, uprkos upozorenjima iz raznih delova sveta da se kasni sa radovima, sve biti urađeno na vreme. Inače, za vreme igara u Riju postojeće 4 klastera u kojima će se odvijati takmičenje. Olimpijski park koji upravo gledate u zoni je grada poznatom kao Bara. Tu su još Deodoro, Maracana i Copacabana. U Olimpijskom parku nalaze se Carioca Arena 1, 2 i 3. U njima će se igrati košarka, održavati takmičenje u mačevanju i borilačkim sportovima. Dvorana budućnosti rezervisana je za rukomet. Tu je i akvatik centar za plivanje, skokove u vodu i vaterpolo, kao i olimpijski stadion za vodene sportove. Teniski centar činit će centralni stadion sa brzom podlogom koja odgovara našem Novaku Đokoviću. Napravljeno je još 9 manjih terena. U Rio Olympic Areni takmičit će se gimnastičari. Ovde su još medija i IBC centar ili međunarodni televizijski centar iz kojih će danonoćno od 5. do 21. augusta novinari i TV reporteri iz celog sveta izveštavati o sportskim dešavanjima na letnjim olimpijskim igrama. Među njima će biti i predstavnici sedme sile iz Radio Televizije Srbije. Na olimpijskim igrama u Brazilu učestvovaće 10.500 sportista. Više od 100.000 ljudi uključeno je u organizaciju takmičenja, od čega će 70.000 biti volonteri.